Bosna i Hercegovina ima najniže prilive stranih investicija u regionu. Mnogo je razloga zbog kojih Bosnu i Hercegovinu zaobilaze strani investitori, a sa sličnim problemima se suočavaju i domaći. Poslovanje i pokretanje poslovanja sada posebno otežava i nestabilna politička situacija. Prema posljednjim podacima Centralne banke BiH, direktne strane investicije su u prva tri mjeseca ove godine iznosile oko 426 miliona maraka, što je povećanje od 80% u odnosu na isti period prošle godine. Ovi na prvi pogled ohrabrujući podaci za ekonomiste nisu iznenađenje. Naime, nije bilo teško nadmašiti prvi kvartal prošle godine, u kojem je zabilježen rekordno nizak priliv stranih investicija. Možda bi tu pridodao još i otprilike tri četvrtine od tih investicija, koje su zaista male pripadaju reinvestiranju. Dakle, to je ona dobit koju su strane kompanije ostvarile na prostoru Bosne i Hercegovine, što znači da samo jedna četvrtina može se pripisati izvornim direktnim investicijama. U posljednjih godinu i pol dana imamo i značajan inflatorni pritisak, tako da se ta procenat mora umanjiti za inflaciju. Poslodavci ističu da poređenjem podataka možemo zaključiti da je Bosna i Hercegovina za investitore najmanje privlačna u regionu. Recimo, susjedna Srbija imala tokom prošle godine nivo stranih ulaganja 9 puta veća od Bosne i Hercegovine. Slična je situacija također i sa Crnom Gorom, Sjevernom Makedonijom i nekim drugim zemljama u okruženju gdje su investicije puno i kvantitativno i kvalitativno obimnije nego tu u Bosni i Hercegovini. Mislim da je politička kriza, odnosno poruke koje se šalju prema inostranstvu, osnovni razlog zašto nas najveći broj investitora obilazi. To je taj takozvani country rizik, rizik same zemlje, koliko je stabilno određeno tržište, kolika je sigurnost za to što ste uložili. U ekonomiji su interesi vječni, a partnerstva prolazna i svi, naravno, investitori vode računa prije svega o profitu. Pored stalne političke nestabilnosti, tu su i drugi ustaljeni problemi koje BiH nudi investitorima. Poslodavci kažu da su to predug proces formiranja kompanije, neefikasno pravosuđe, nedostatak radne snage, a lista se nastavlja u nedogled. Nedostatak aktivnih strategija, mjera podrške stranim, ali i domaćim investicijama. Imamo izuzetno visoku cijenu rada, ono što je jedno vrijeme bila i trebala da bude naša komparativna prilika, evo pretvorilo se u jedan nedostatak. Imamo veoma strogu i restriktivnu politiku inspekcijskih nalaza, izuzetno nepovoljno poslovno okruženje, generalno gledano preko 3200 parafiskalnih opterećenja čeka naše privrednike u njihovom redovnom poslovanju. Iako se i u takvim uslovima bilježi rast stranih investicija u BiH, u odnosu na rekordnu 2007. godinu bilježi se i smanjenje za više od 2 puta. Prije 16 godina direktne strane investicije su iznosile oko 2 milijarde i 600 miliona maraka, a prošle godine svega 1 milijardu i 200 miliona.